Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače, nema vam plaće u vašeg Oca koji je na nebesima. Kada dakle dijeliš milostinju, ne trubi pred sobom, kako to u sinagogama i na ulicama čine licemjeri da bi ih ljudi hvalili. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kada daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica, da tvoja milostinja bude u skrovitosti. I Otac tvoj, koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri. Vole moliti stojeći u sinagogama i na raskršću ulica, da se pokažu ljudima. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svomu Ocu koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. I kad postite, ne budite smrknuti kao licemjeri. Izobličuju lica da pokažu ljudima kako poste. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv kad postiš, pomaži glavu i umij lice, da ne zapaze ljudi kako postiš, nego Otac tvoj koji je u skrovitosti i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Hvaljen Isus i Marija, drage sestre i braćo, Gospodin vam dao svoj mir i dobrodošli pod još jednu smokvu. U današnjem Evanđelju po Mateju u 6. poglavlju Isus razgovara sa svojim učenicima. On ističe kako ne treba činiti svoje pravednosti da za njih drugi čuju, odnosno da ih vide. Isus navodi tri vrste pravednosti. To su milostinja, molitva i post. Isus danas naglašava važnost diskrecije, jednostavnosti i skromnosti kao vrlina dobroga učenika Isusovog. Poučava učenike i o dvije važne Božje karakteristike. Prva je Božja providnost, kako naglašava u Evanđelju, Bog koji vidi u skrovitosti. I druga Božja karakteristika je Božja svemoć, uzvratit će ti. Milostinja, molitva i post tri su važna stupa duhovnog života i svaki od nas bi trebao svakoga od tih jednako živjeti, odnosno svaki bi trebao u našem životu biti jednako zastupljen. Milostinja očituje našu ljubav i brigu prema bližnjemu. Molitva očituje i ravna našim odnosom prema Bogu, bližnjemu i samima sebi, te post, on nam pomaže protiv napasti i u zaštiti od zloga, te ga je važno činiti iz ljubavi prema Bogu. Sva tri ta stupa duhovnog života su neodvojivo povezana i bitna za dobar i kvalitetan, radostan kršćanski život. Isus ističe kako te pravednosti, milostinju, molitvu i post ne treba činiti pred drugim ljudima zbog plaće. Plaća koja je od Boga, ona je trajna plaća. Ljudska plaća je površna, često licemjerna i prolazna, poput sapunice, nestaje i ne traje. Stoga je jako važno imati u vidu da Otac tvoj, dragi brate i draga sestro, koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Gospodin ti dao svoj mir.